Tomas ide u ribolov. Dok je Tomas huktao duž svoje lokalne pruge, uvijek je jedva čekao nešto osobito. Pogled na rijeku. Dok je tutnjao preko mosta, viđao je ljude kako love ribu. Tomas je često želio stati i promatrati ih, ali njegov strojovođa je rekao ne, što bi nadzornik Debelić rekao da zakasnimo. Ali Tomas je i dalje mislio kako bi bilo lijepo zaustaviti se pored rijeke. Svaki put kad bi sreo neku drugu lokomotivu, rekao bi želim u ribolov, ali oni su imali uvijek isti odgovor. Parne lokomotive ne idu u ribolov. Lupi štapovi u blatu, mislio je Tomas. Jednog dana je kao i obično stao da na postoji pored rijeke iz vodospremnika uzme vode. Van upotrebe. Pazi, molim te, rekao je Tomas. Ja sam žedan. Nije važno, rekao je strojovođa. Uzet ćemo vode iz rijeke. Našli su neku kantu i jedan konopac i otišli do mosta. Tada je strojovođa spustio kantu do vode. Tamo su je morali puniti, vući gore i izlijevati u Tomasov spremnik, što su brže mogli, i tako nekoliko puta. Konačno su završili. Tako je dobro, huktao je Tomas. A Ana i Klara jurile su za njim veselo. Odjednom je Tomas počeo osjećati bolove u svojem kotlu. Para je počela šištati kroz njegove sigurnosne oduške na uznemirujući način. Ima previše pare, rekao je strojovođa. Ojoj, zastenjao je Tomas. Raspuknut ću se. Ugasili su mu vatru u ložištu i nastavili dalje. Tako me boli, šištao je Tomas. Zaustavili su se odmah iza zadnje postaje. Otpačili Anu i Klaru i odvezli Tomasa, koji je i dalje šištao, samo što se ne raspukne na udaljeni sporedni kolosijek. I tada, dok je čuvar telefonirao nadzorniku strojeva, strojovođa je pronašao ploče sa krupnim natpisom i postavio ih ispred i iza Tomasa. Opasnost, ne prilazi. Uskoro su nadzornik strojeva i nadzornik Debelić stigli. Razvedri se, Tomas, rekli su, uskoro će sve biti u redu. Strojovođa im je rekao što se dogodilo. Dakle, dovodna cijev je začepljena, rekao je nadzornik strojeva. Samo ću pogledati u spremnik. Popeo se i zavirio unutra, zatim je sišao. Oprostite, gospodine, molim vas, zavirite u spremnik i recite mi što vidite. Svakako, nadzorniče strojeva, rekao je nadzornik Debelić. Popeo se gore, zavirio unutra i zamalo se prevrnuo od iznenađenja. Nadzorniče, prošaptao je, jeste li vidjeli ribe? Za Boga miloga, kako su ribe dospjele unutra, strojovođa? Za cijelo smo ih ulovili s kantom dok smo grabili vodu iz rijeke, odgovorio je Tomasov strojovođa. Dakle, Tomas, ti i tvoj strojovođa bili ste u ribolovu, ali riba tebi ne prija, moramo je izvaditi van. Svi su se izredili loveći ribu iz Tomasovog spremnika, dok ih je nadzornik Debelić promatrao i govorio kako to da rade. Kad su upecali svu ribu iz Tomasovog spremnika, priredili su krasnu izletničku večeru sa pečenom ribom i prženim krumpirićima. Ovo je bilo dobro, rekao je nadzornik Debelić. Ali tebi riba ne prija, Tomas, zato to ne smiješ ponoviti. Ne, gospodine, neću, rekao je Tomas žalosno. Lokomotive ne vole ribu. Lokomotive ne vole ribu. Glas posudio Goran Grgić. Obrada Novi mediji, Zagreb.